U 21. kolu Srpske ligi Istok, Pirotski radnički na gostovanju u Paraćinu poražen od Jedinstva sa 1-0. Beli su bili bolji rival, imali više od igre, posed lopte skoro 80%, ali nisu uspeli da postignu gol. Meč je odlučen i sumnjivo dosuđen kaznenog udarca koji u 45. minutu realizovao Petrović. U narednom kolu radnički dočekuje ekipu OFK Brzi Brod. Pirotski karatista Uroš Mijalković osvojio je bronzanu medalju na ovogodišnjem turniru Zlatni pojas Čačka. Ovo je jedno od najjačih međunarodnih takmičenja iz kalendara Evropske karate federacije. Mijalković je ostvario 3 pobjede i 1 poraz u borbama do 84 kg. Savladao je predstavnike Slovenije, Hrvatske i Turske i sasvim zasluženo osvojio bronzu. Pre 15 dana osvojio je medalju na prvenstvu države, što je najbolja potvrda da se polako vraća u šampionsku formu. U 18. kolu Super B ligi ženski rukometni klub Pirot je na gostovanju u Adi poražen od ekipe Halas Jožef sa 28-20. Najefikasniji u našem timu bila je mlada Branka Stojanović sa 4 gola. Za igračicu utakmice proglašena je Zorana Kostić, golman naše ekipe. U narednom kolu ženski rukometni klub Pirot očekuju Pirotu ekipu Zaječara. Rukometaši Pirota nisu uspjeli da iznenade favorita i savladaju lidera Srpske ligi Istog grupa B ekipu Aleksinca. Gosti su pobedili sa 26-23, poluvreme 13-11. Meč je opet obeležilo katastrofalno suđenje na štetu pirotskog tima. Najbolji pojedinac na utakmici bio je golman omladinskog rukometnog kluba Pirot Gabriel Asković. Lider zone Istok, fudbalski klub Tanas Korajić savladao je na gostovanju u Bogovini ekipu BSK sa 3-1. Golove su postigli Branislav Pešić i Lazar Manić 2. Jedinstvo u Pirotu poraženo od ekipe Rajko Mitić iz Bele Palanke sa 2-1. Jedini gol za Novomalce postigao je Vasov. Zvezda iz Blata je na gostovanju u Soko Banji poražena od Ozrena sa 3-1. Počasni gol za tim iz Blata postigao je Stefanović. U jednoj od najvažnijih utakmica u borbi za opstanak, ženski fudbalski klub Jedinstvo je poražen na svom terenu od Napretka iz Kruševca sa 3-1. Jedini gol za Jedinstvo postigla je Maša Đunić. Naš klub sada ima težak zadatak da u posljednja tri kola izbori opstanak u prvoj ligi Srbije. Sofija Jovičić i Aleksandar Janjić, članovi judo kluba IPO 010 iz Pirota, osvojili su bronzane medalje na juniorskom prvenstvu Centralne Srbije. Trener Danilo Drašković kaže da su Sofija i Aleksandar pokazali veliku borbenost i zavidnu tehniku na takmičenju, da imaju veliki potencijal i da je zadovoljan njihovim uspehom. Judisti iz Pirota očekuju 3 međunarodna turnira tokom aprila. Drašković kaže da očekuje da će više od 60 članova kluba iz svih kategorija učestvovati na tim takmičenjima.